sam Dušan. Ja sam Lazar i dolazimo iz 3. B. Luka Mengir. Pavle Bugarski. 3. B. Ćao, ćao, ja sam Uglješa Kuzmano. Dimitrije Momić i idemo u 3. B odeljenje matematičke gimnazije. Ana Milosavljević, profesor biologije. Voja Bancić, profesor geometrije. A Miodrag Đurišić, profesor programiranja. Nikola Mitrović, profesor matematike. Uroš Mikić, profesor srpskog jezika i književnosti. Aleksandar Glavnik, profesor istorije. Šta bi dao da si na mom mjestu je poznata pesma koje grupe? Bijelo dugme. Bijelo dugme, bijelo dugme. Bijelo dugme. Bijelo dugme. Bijelo dugme. Bijelo dugme. Bijelo dugme. U kom gradu je rođena Milena Pavlović Barili? Kruševac. Požarevac. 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 Nekada Bečkerek i Petrovgrad, a kako se ovaj grad zove danas? Bečkerek. Subotica nek bude. Zrenjanin. Zrenjanin. A, Zrenjanin. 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 Taekwondo je borilačka veština koja vodi poreklo iz koje zemlje? Japan. Koreja. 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 Ajde kažemo Koreja. Ajde Koreja. Južna Koreja. Iz Koreje. O kom ratu se govori u romanu Za kim zvona zvone? Madalja. Španski građanski rat. U španskom građanskom ratu. Ajde probamo. Španski građanski rat. To je španski građanski rat. Španski građanski rat. Španski građanski rat. Španski građanski rat, normalno znao sam ja. Kako se zove najveća nagrada koja se dodeljuje na Sarajevskom filmskom festivalu? Vlati Burek. Ne, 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 vrate. Zlatni ćevap. Mi kažemo neki med, to je nagrada. Ajde, zlatni ćevap. Ma ni. Šta da radim? Ne znam. Srce Sarajeva. Kako se zove prvi voditelj emisije iz našeg ugla MGTV-a? Ne znam. Ja sam jesam predavao, ali ne znam. Iz našeg ugla. Aha, Aleksa Mađarević. Aleksa Mađarević. Ugla zove se Aleksa Mađarević. Daj probam Aleksa Mađarević. Aleksa Mađarević. I neko iz četvrta. Ej, Aleksa Mađarević. Sjetio sam se. Da. Ja sam njom predavao. Koji umetnik je prikazao glumicu Marilyn Monroe u 25 obojenih slika, često ga nazivaju ocem pop arta? Andy Warhol. Edin Warhol. Andy Warhol. Andy Warhol. Andy Warhol. Yes. Andy Warhol. Andy Warhol. On kao video. Koji nadimak ima poznati kuvar Nenad Gladić? Dobro, daj, brka. Zar nije brka? Brka. Lepi brka. Lepi brka. Lepi brka. Lepi brk. Lepi brk. Koja srpska opština ima registarsku oznaku SC? Svilajnac. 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 Surdulica. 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 Danska, Češka i Norveška imaju valutu kog imena? Kruna. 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 Aha, kruna. Truna. Na kojoj poziciji je igrao legendarni fudbaler Partizana Milutin Šoškić? Špica. Eto, špica nek igra. Dalje. Čekaj, sedmica, znači mora biti krilo. Krilo? Ne, Šoškić, golman. Golman Šoškić. Golman. Golman. Koje mora spajaju Otranska vrata? Jadransko i Jonsko. Jadransko i Jonsko. Jonsko i Jadransko more. Jonsko i Jadransko. Pa da, nije sedem drugo Jonsko. Jonsko i Jadransko, da. Pa sam jer ti od sredozemlja ideš ka pa Jonsko, pa to je Jonsko gore, već, pa to kažem, da. Jonsko i Jadransko. Jadransko i Jonsko. To je Jadransko i Jonsko. Ko se nalazi na novčanici od 5000 dinara? Kađemo Jovan Cvic. Slobodan Jovanović. Slobodan Jovanović. Slobodan Jovanović. Slobodan Jovanović. Milutin je na dve, a Slobodan Jovanović je na pet. Slobodan Jovanović. Koja zemlja je pobedila 2008. godine na pesmi Eurovizije koja je održana u Beogradu? Ajde Norveška da kažem. Norveška. Norveška. Rusija. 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 Evo, ćemo probušiti. Rusija.